Srbija će uspešnim ekonomskim reformama, poručuje premijer Vučić, poslanicima ostvariti istorijski uspeh. Deficit iznosi 26,7 milijardi dinara, što je za oko 80 milijardi bolje od nivoa kojim bi MMF bio zadovoljan, kaže premijer. U prvih šest meseci, prema nivou konsolidovanog deficita, Srbija se nalazi u prvih šest zemalja u Evropi. Industrijska proizvodnja je povećana za preko 17%. A premijer Vučić očekuje da će građani narednih dana moći da čuju to i od najvažnijih svetskih zvaničnika, što misle o ekonomskim reformama u Srbiji. Znate li zašto Srbija danas može sebi da dozvoli da se i politički s određenim stvarima koje se u svetu događaju ne složi? A može zato što je veoma poštovano zbog teških i ozbiljnih i odgovornih reformi koje je preduzela. I to svi u svetu poštuju. To ćete da čujete, kao što ste čuli i od Steinmajera, i od Zigmara Gabriela, i od Gerda Millera. Ja vam sad kažem, čućete za koji dan to i od Angele Merkel. Kritikovat će nas po svemu drugom, ali vam kažem, to je stvar koju ćete nesumnjivo čuti i od nemačkog kancelara. Poslanike su interesovala mnoga pitanja. Lider Nove stranke Zoran Živković postavio je premijeru čak 10 pitanja, između ostalih i koliko građana ne plaća struju, na što je premijer odgovorio da to ne čini oko 16% građana, a da je vlada uspela da poveća naplatu 4 do 4,5 puta. Premijer je obećao tada u funkciji potpredsjednika vlade da će Mercedes u martu 2014. da stigne u Srbiju. Mercedes, to sve ima da se nađe na Google-u i u arhivama novina. Mercedes kao investitor u Ikarbus nije stigao ni do dana danas i ja pitam kad će to da se desi, jer to se desilo nije. Što se tiče Mercedesa, plašim se da niste upoznati sa činjenicom. Ikarbus veoma vredno radi. Već su isporučili 7 običnih svojih autobusa, a Ikarbus je inače kompanija koja nije radila, koju smo zatekli uništenu i razorenu, koja je izgubila 950 zaposlenih od 1250 na 290 zaposlenih, nasledili, dali im posao i oni u ovom trenutku uz podršku vlade Srbije rade 46 Mercedesovih autobusa, 46 autobusa i rokovi za isporuku su septembar, novembar i decembar. Kada će se dogoditi dogovoreni sastanak sa poslanicima Lige socijaldemokrata Vojvodine, gde ćemo se razjasniti oko dugovanja Republike Srbije autonomnoj pokrajini Vojvodini, to je njenoj administraciji, po osnovu neplaćanja 7% u budžet ovaj put autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, to je pitanje koje želim da čujem odgovor. Republika Srbija, naravno, gospodin Čanak je to na svoj način pomalo teatralan, kako on to ume u najboljem političkom smislu svoje stavove iskazao. Republika Srbija, razume se, ne duguje ni jedan jedini dinar Vojvodini, niti bilo kojem drugom delu svoje teritorije i to su činjenice, a kad ćemo da razgovaramo o zakonu o finansiranju i o svemu drugom u najskorijem roku. Dakle, kad kažem najskorijem roku, u toku jula meseca. Ministar policije Nebojša Stefanović očekuje da će vrlo brzo biti podignuta optužnica u slučaju krađe identiteta i osnivanja 7 fantomskih firmi, među kojima je i firma Asomakum, registrovana na falsifikovanu ličnu kartu Andreja Vučića. Što se Asomakuma tiče, samo u najkraćem, završen je predkrivični postupak, određen je pritvor za 3 lica koje su osumnjičeni. U toku je završetak prethodnog krivičnog postupka, ova lica se dalje nalazi u pritvoru tužilaštva, završava, da kažem, taj ključni deo istrage i očekujem da će vrlo brzo biti podignute optužnice, nastavit će se glavni krivični postupak. Poslanici su se osvrnuli i na problem migranata. Ministar policije kaže da je u prvih 6 meseci ove godine nameru da zatraži azil u Srbiji izrazilo preko 35.000 ljudi. Premijer kaže da mađarski zvaničnici očekuju da će u 2016. 2 miliona ljudi potražiti utočište u zapadnoj Evropi, od čega će 1,9 miliona proći kroz Srbiju. Vučić je, odgovarajući na pitanja poslanika Rize Halimija, rekao da će država povući poteze kojima će biti zadovoljna i srpska i albanska zajednica i da je veoma važno da se poštuju dogovori i zakoni. On je najavio da će u narednih 15 dana sa predstavnicima Evropske unije posetiti Bujanovac i Preševo.